Ostvareni prihodi za 9 mjeseci 2010. godine u opštini Trnovo iznose 885.465 konvertibilnih maraka, a rashodi 1.082.373 marke. Evidentan je budžetski manjak od 196.908 konvertibilnih maraka. Odbornici Srpske demokratske stranke iznijeli su niz primjedbi kada su rashodi u pitanju. Nemanja Lučić iz ove stranke smatra da su na pojedinim stavkama rashodi nepotrebno povećani. Kapitalne pomoći. Planirano 5.000, ostvarano 43.000. Otplata duga 30.000, a planirano 15.000. Što tiče organizacione jedinice skupštine, vidimo prekračenje rashodi po ekonomskim stavkama, plate i naknade. Znači imamo planirano 137.000, ostvarano 152.000. To je dosta veliko prekoračenje. Sa druge strane, načelnik opštine Trnovo Goran Vujičić naglašava da iako postoji određeni budžetski manjak, opština na vrijeme ispunjava svoje obaveze. U toku je realizacija određenih projekata i na kraju godine opština će sigurno uspjeti da taj manjak nadomjesti. Mi nismo sada u deficitu da imamo dug neki od 150-180.000, mi imamo i sada znači svojih sredstava na računu i znači mi raspolažemo tim sredstvima i treba ove godine da završimo znači još bez obzira na sve ovo, znači mi imamo sada jedan projekat Jahorne, asfaltiranje na Jahorni, imamo rekonstrukciju zgrade u Trnovu, imamo završenu rekonstrukciju ulice Miladina Rističević, znači to su projekti preko GAP-a, vrijednost tih projekata, znači Miladina Rističević je 80.000 i to ćemo realizovati završiti u ovoj godini, znači isto na Jahorni će biti oko 70.000 i ova zgrada oko 60.000, znači i ti će projekti biti svi realizovani do kraja godine i plaćeni. Na prijedlog načelnika raspravljalo se o sanaciji klizišta na hidroelektrani Bogatić u Trnovu. Ozbiljnost problema i razmjere potencijalne opasnosti prevazilaze mogućnosti nadležnih institucija lokalnih zajednica opštine Trnovo u Republici Srpskoj i Trnovo u Federaciji BiH. Određena sredstva za sanaciju ukoliko dođe do najgoreg opština ima na računu, ali to neće biti dovoljno, kaže načelnik Vojčić. Ono što sam ja vidio i što sam čuo, mislim, to je stvarno sramota da niko ne želi da se uključi, jer je svugdje su problem novci i niko znači ne želi da sredstva za sanaciju ovog klizišta, niti da nešto preduzme da bi se bar ublažilo to. Ono što je znači razgovarano na tom sastanku jeste cilj njihov izgleda osnovni bio da se prebaci odgovornost sa jednih na druge. Znači, sliv rijeke Save, Bosne, onaj, civilne zaštite jedne, druge, treće, svi su, znači, bili uključeni, elektrodistribucija jedna, druga, znači, samo se prebacivala odgovornost sa jednih na druge, ne može da ide prema vijeću ministara, treba da krene iz baze, ja smatram da, znači, jednostavno ovaj problem nikoga ne interesuje, možda su ljudi izračunali da je jednostavnije da ovo klizište siđe u rijeku, korito rijeke Željeznice, jer po procjenama stručnjaka sanacija ovog klizišta bi koštala oko 4,5 miliona maraka. Na sjednici odbornici su donijeli odluku o osnivanju igraonice za djecu. Odbornici su prihvatili izvještaj o uspjehu učenika u učenju i vladanju u školskoj 2009-2010. godini u osnovnoj školi Trnovo, koji je predstavio direktor škole Todor Divljan, te izvještaj o stanju u oblasti boračko-invalidske zaštite kao i informaciju o socijalnoj i dječjoj zaštiti na području opštine Trnovo.